Futbaler Slobodan Rubežić i atletičarka Sajma Murić proglašeni su za najbolje sportiste Novog Pazara u 2022. godini u izboru Gradskog sportskog saveza. Rubežić je prvi nagrađeni futbaler poslije Admira Kecepa 2013. godine, dok su atletičari i atletičarke u prethodnom periodu osvojili najveći broj pojedinačnih priznanja, a sa 9 titula izdvaja se sadašnja predsjednica Pazarskog sportskog saveza Amela Terzić-Ljajić. U prepunoj koncertnoj dvorani Kulturnog centra futbaleri Novog Pazara izabrani su za ekipu godine, dok su u kategoriji trenera i sportskih radnika laureati atletski stručnjak Rifat Zilkić i Selver Lekpek iz bokserskog kluba Novi Pazar. Nagradu za životno djelo Abdullah Duce Gegić podijelili su nekadašnji bokser Mladosti Jusuf Derviš Nurović i dugogodišnji futbaler Novog Pazara Dragan Kostić. Posebne plakete uručene su višestrukom atletskom rekorderu države Elzanu Bibiću, selektoru reprezentacije Srbije u atletici Edinu Zuković i kapitenu futsal prvoligaša Novog Pazara Eldinu Ređoviću. Futbaleri Novog Pazara uzrasta do 19 godina, ženski futbalski tim Pazara, bokserski klub Novi Pazar, omladinski futbalski klub Rast i šahovski klub Novi Pazar i na Design Engineering nagrađeni su zbog plasmana u viši rang. Specijalne plakete za rezultate u 2022. godini dobili su još karatista Strahinja Avramović, igrač bilijara Haris Trtovac, bodybuilder Dženan Ademi, futbalerke Sume Grišević i Neila Hasić, futbaler Ahmed Hadžimujović, rukometašica Kadira Selmanović i biciklista Rešat Ibrahimović. Status Nade Pazarskog sporta ponijelo je 127 talentovanih dječaka i djevojčica